Navalny jako preskonferenciju s nami demokratizacije Sandžaka. Danas je u Sjenici napadnut predsjednik opštine i predsjednik ogranka SDA Sandžaka Sjenice, gospodin Hadžo Mujović. Njeni su dvojica napadača, naoružani palicama, pokušali da ubiju u centru grada. Policija je bila na licu mjesta i odmah uhapsila napadača. Podsjećamo da je ovo drugi slučaj brutalnog napada na funkcionere SDA Sandžaka u posljednja tri dana. Stoga se postavlja i pitanje da li je ovo poruka upućena legitimno izabranim predstavnicima Bošnjaka koja je poslata od strane vladajućih stranaka i njihovih satelita u Sandžaku. Tražimo od tužilaštva da hitno reaguje i u najkraćem mogućem roku podigne optužnicu protiv napadača i naručioca ovog zločina, jer su napadači očigledno išli da na brutalan način likvidiraju predsjednika opštine Sjenica i ogranka SDA Sandžaka gospodina Hadža Mujovića. Ujedno tražimo i od državnih organa da konačno odgovore na teror koji dolaze od strane ljudi koji su okupljeni oko koalicije SDP-a Rasima Ljajića. Kao stranka koja uporno insistira da se problemi rešavaju unutar sistema ove države, nećemo i ne smemo dozvoliti da nam i dalje ubijaju i napadaju odbornike, bacaju bombe na kuće naših aktivista, pokušavaju ubistva predsjednika stranke demokratske akcije Sandžaka, napadaju na njegovu kuću i porodicu, pale imovinu našim članovima, a sada i pokušavaju ubistvo predsjednika ogranka SDA Sandžaka u Sjenici i predsjednika opštine Sjenica. Pozivamo nadležne organe da konačno stanu na put svemu ovome ili ćemo morati sami da se branimo. Sada pozivam predsjednika Mujovića da preuzme konferenciju za štampu. Nedobno. Medijska kampanja koja ovih nekoliko mjeseci protiv mene kao predsjednika opštine u Sjenice u cilju moje lične diskreditacije i nasilne promjene vlasti u opštini Sjenica doživjela je danas kulminaciju pokušajem mojeg ubistva u samom centru grada pred velikim brojem građana opštine Sjenica. Moram da napomenem da je ovo drugi pokušaj moje likvidacije. Naime, prvi pokušaj mog ubistva bio je 2014. godine po nalogu lokalnog tajkuna, narkodilera povezanog sa raznim kriminalnim klanovima. Ovaj pokušaj su osujetile bezbednosne službe Republike Srbije i sprečili isti. Međutim, bez obzira što je tužilaštvo dobilo saznanje od bezbednosnih službi o licima, nalogodavcima i izvršiocima, niko do današnjeg dana nije niti saslušan, niti pitan zašto je to i po čijem nalogu i urađeno. Sve ovo dovodi u sumnju da se radi o sprezi lokalnih tajkuna koje finansiraju medije pojedine, nažalost, i pokušavaju podmićivanjem i svojim uticajem da izvrše nasilnu promjenu demokratskih izabranih organa lokalne samouprave. Ovo nam sve govori da postoji veza tog narkodilerskog, političkog i kriminalnog klana i pojedinih čelnika pravosudnih organa koji štite interese istih. A moram također reći i visokih državnih činovnika kao što je Kasim Zoranić koji već dva mjeseca kao visoki vladin funkcioner boravi u Sjenici, ucenjuje, reketira privrednike i građane moje opštine, narušavajući dobre međuljudske i međunacionalne odnose u Sjenici. Kasim Zoranić sa pozicije visokog vladinog funkcionera vrši pritisak na rad tužilaštva, sudstva i policije u cilju rešavanja i rušenja legalne vlasti u Sjenici. Pitam vladu Srbije po čijem nalogu Kasim Zoranić boravi u Sjenici, ko plaća njegov boravak u hotelu, koji je njegov radni zadatak i komu je izdao radni nalog i gde je njegovo radno mesto. Ja moram da kažem da čvrsto kao predsjednik opštine čvrsto verujem u institucije države Srbije,
i zahtevam da mene i građane opštine Sjenica zaštite od kriminalnih, tajkunskih grupa, političkih organizacija, moram da kažem, nažalost, kriminalnih političkih organizacija i partija, nesavesnog rada, tužilaštva i sudstva i nesavesnih vladinih funkcionera koji zloupotrebljavaju državne funkcije. Thank you.